Opštinska boračka organizacija u Gljeviku najoštrije osuđuje hapšenje Ratka Đurkovića, jednog od najuglednijih ljudi u ovoj opštini, čovjeka koji ima 76 godina, rekao je predsjednik ove organizacije Jovan Marinković. Istakao je da je Đurković uhapšen na neljudski način. Jutro su u 6 sati pripadnici SIPE na neljudski način upali u njegovu kuću, uhapsili ga. Ono što nas zaprepašćava, sam čin tog hapšenja, nema potrebe da se to radi sa čovjekom koji ima 76 godina, koji je bio lojalan svakoj državi, svakoj vlasti, koji bi se odazvao bilo kom pozivu da su ga pozvali, a ne da traumiraju njegovu suprugu, pa da smo imali problem danas da šaljemo doktora da joj pomaže i tako. To je jedan drzak i bezobrazan čin, a dosta nam je i hapšenja naših oficira, naših vojnika, naše sabraće. U boračkoj organizaciji kažu da je Đurković ranije pozivan u Tuzlu na saslušanje u slučaju Tursanovo brdo. Ja sad nisam siguran, čak nije ni porodica sigurna da li je to ili je nešto novo. On je išao u Tuzlu i javio se, zato izražavamo svoju nezadovoljstvo što ga hapsiš, dolaziš tako rano, a čovjek išao sam i davao izjave i ostalo. Čak ja mislim da on i nije bio na tom Tursanovom brdu kad se to dešavalo. Marinković kaže da su nekadašnji borci danas ljuti jer su pošteno ratovali i nisu činili zločine u minulom ratu, a Ratko Đurković je bio vrstan komandant i vojskovođa koji se čitav život bori protiv nepravde, fašizma i rasizma. Hapšenje su osudili zvaničnici opštine Ugljevik. I Ratko je čovjek istine. Ja sam uvjeren da je to ovo što sam rekao najvažnije, da će se istinom Ratko sigurno odbraniti i doći ovdje kod nas i da će uskoro biti pušten na slobodu. On kaže da je s ovim hapšenjem upoznati predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske, a opštinska boračka organizacija će na sve načine pomoći Ratku Đurkoviću i njegovoj porodici u daljem postupku. Đurković je radni vijek proveo kao nastavnik i direktor škole. Trenutno obavlja funkciju predsjednika Skupštine opštinske organizacije Subnora u Gljeviku.